Dobro večer. Iste teme, slična ili malo drugačija pitanja, da ne kažem nova pitanja, ali apsolutno novi takmičari u našem kvizu, znaš ti to. Večeras na poziciji takmičara broj 1 Vlado Damjanović. Dobro večer, Vlado. Dobro večer. Kako ste? Nije loš. Šta možemo da znamo o vama? Za one koji još uvijek ne znaju, mada su vas gledali u nekim drugim kvizima. Pa ja sam freški penzioner iz Vraže Grmaca, tam pod Ostrog, i učesnik svih kviza u Crnoj Gori do sad. Nadam se da će posle biti. Uspješno, nadamo se. Pa bilo je poraza i pobjeda je bilo, ali poraza isto. Ali to je sastavni dio takmičenja, ali tako. Dobro, sa druge strane Dragan Vujočić, dobro večer i vama. Dobro večer, također. Kako biste se vi predstavili, Dragane? Pa onako, ukratko, Dragan Vujočić, dolazim iz Nikšića, 57 godina imam, penzioner. Šta još mogu da kažem, volim sport, sportska dešavanja, volim, pratim, boravak u prirodi, jednostavno zdravi stil života i tako to. Dobro, hvala. Nemojte da pomislite da će ovo biti penzionerski derbi večeras. Ovo će biti vrlo, vrlo vatreni obračun, ali to ćete saznati već u prvoj igri. Dva puta po pet pitanja u prvoj igri za oba naša takmičara. Naravno, svaki tačan odgovor donosi 3 poena, a moguće su samo 2. Jeste ili nije? Prvo pitanje za Vlada. Može. Zemlji je potreban 31 dan da obiđe oko sunca. Ne. Naravno. Mnogo više, 365. Dragane, zvanična valuta u Iranu je dinar? Nije. Nego? Sjećate se? Pa, ne baš. Rijal će biti tačan odgovor. U tenisu termin djus označava svaki neriješen rezultat u gejmu. Vlado. Samo 40-40. Tako je, tako je. Tačan odgovor. Dragane, Južni Sudan je postao nezavisan 2011. godine. Nije. Mislim da jeste. Vlado, sljedeće pitanje za vas. Sierra Leone je 1960. godine dobio nezavisnost od Velike Britanije. Vjerovatno da. Jeste, vjerovatno jeste. Dragane, Evropa je veća od Južne Amerike po površini. Nije. I to je tačan odgovor. Vlado, Afrika je veća od Sjeverne Amerike po površini. Jeste, da. I to je tačan odgovor. Dragane, u tenisu taj break se igra pri rezultatu 6-6 u gejmovima. Jeste. Jeste. Vlado, zvanična valuta u Iraku je dolar. U Iraku ne. Nego? Pojma je. Dinar. Dinar, sjećate se iračkih dinara. I, Dragane, potrebno je oko 8 minuta i 20 sekundi da svjetlo stigne od sunca do zemlje. Nije. Mislim da je vaš odgovor netočan. Dobro, 15-9 rezultat poslije prve igre, što znači da, Vlado, odlično ste krenuli. Dragane, bilo je nešto malo da škripi, ali ovo je tek početak. Ovo je tek zakutavanje, imamo realno 10 igara i već smo spremni za igru broj 2. Tek smo se zagrijali. 9 je mogućih ponuđenih oblasti, takmičari biraju svoje, bodovi su plus 5, minus 2 ili 0, u zavisnosti od toga da li daju tačan, netačan odgovor ili kažu dalje. Takmičar broj 2 može preuzeti pitanje, sve je jasno, ovo je poznato, tako Vlado? Dakle, možemo da vidimo koje su oblasti danas na dispoziciji. Biogradska gora, Mont Everest, The Books of Knjige, Orient, crnogorski futbaleri u Engleskoj, crnogorski strip, Oscar, američka književnost i moda. Šta vam ovdje zvuči zanimljivo? Ništa. Ništa. Ajde, američka književnost. Ajde, da se krene od slova A, to bi bilo najlogičnije. Dobro, 5 pitanja za Vlada, Dragane, pratite i vi. Šta simbolizuje ptica rugalica u američkom dramskom romanu koji je 1960. godine napisala Harper Lee? Dalje. Dragane? Dalje. Tačan odgovor je nevinost. Idemo na sljedeće pitanje. Ovo je bilo na sigurno, tako. U Moby Dicku Hermana Melvilla, koja je vrsta kita kojeg lovi i kapetan Ahab? Dalje. Dragane? Dalje. Bijeli kit, lješura, se tako kaže, jeste. Idemo na pitanje broj 3. E, sad će ovo sigurno biti Vlad. Roman Lovac u žitu, Jerome David Salingera, govori o mladom buntovniku pod imenom... Dalje, ne mogu se, to znam. Dobro. Dalje. Dragane, ne znam, ali.
Dobro, Holden Caulfield je tačan odgovor. Četvrto pitanje, e sad stvarno moramo da... Da, vidim. Koja je autor romana Veliki Gatsby, po kojem je i snimljen film 2013. godine sa Leonardom DiCapriom u glavnoj ulozi? Veliki Gatsby... Fitzgerald. Fitzgerald jeste, Scott je njegovo ime i to je tačan odgovor. I evo vidite, krenulo je. Pred kraj li krenulo je? Evo posljednje, navedite bar dva naslova američkog knjižanika i Nobelovca Johna Steinbecka. Plodovi gnjeva. Može. I, pa ne znam drugi, stvari znam, ali mu se nije odavde do vječnosti, ali... Ne. Dragane, ja sam znao Plodovi gnjeva. Ali nećete rizikovati više, ali tako? Da. Mogli ste, recimo, kažete istočno od raja i ovo miševima i ljubima. Da. Pa dobro, dobro, evo. Jedan tačan odgovor, jedan pokušaj, ostalo je bilo na sigurno, što znači 3 poena. 30 za vas u ovoj igri. E sad vidimo kako će Dragan nastupiti, šta je njemu ostalo zanimljivo od ovoga što je bilo u ponudi. Dragane? Ba, ja recimo crnogorski fudbaleri u Engleskoj. Jeste sigurni u to? Pa. Da ste zadržali fudbalski klub Budućnost prije neku noć... E, onda bi bilo mnogo bolje, ali potrošili smo ga, ne možemo totalno. Ajde da imamo 5 pitanja za Dragana. Vladu, pratite vi. U kojim engleskim klubovima je kao pomoćni trener radio naš Željko Petrović? Dalje. Vlado? Dalje. West Ham i Sunderland. Nije to baš loše, ni najmanje. Dragane, jedan Podgoričanin je prvi stranac u istoriji Manchester Uniteda. Koji fudbaler je u pitanju? Nikola Jovanović. Tako je. Vidite, može i bez rizika, ali tako. 5 poena prvih za Dragana u ovoj igri. Koji je prvi crnogorski reprezentativac koji je osvojio Premier ligu? Stefan Savić. Tako je, 2012. za Manchester City, koji može da osvoji ligu šampiona ove godine. Jedan dugogodišnji prvotimac Sheffield Wednesdaya bio je prvi fudbaler koji je kao igrač nekog crnogorskog tima zaigrao za reprezentaciju Jugoslavije. Njegovo ime je... Ante Miročević. To je tačno. Bravo, Dragane. I ajmo da finiširamo kako treba. U kom engleskom klubu je naš bivši reprezentativac Elsa Zverotić odigrao 2 sezone? Dalje. Nema rizika, Vlado? Da li rizikovati? Dalje, ali Fulham je vrlo... Kako? Mislim da je Fulham, ali dalje. Nije odgovor Fulham, jel? Dobro, odgovor je Fulham. Ali nije bilo rizika ako ništa drugo. Dobro, ova igra je dobro odigrana, čini mi se. Pogotovo sa Draganove strane, što će tabela sigurno potvrditi. Dakle, 24 prema 18, kaže nam tabela, bilo je rizika kad možda nije trebalo, ali nije bilo kad je trebalo. Dakle, tabela će nam potvrditi da je u ovom momentu Dragan u blagoj prednosti, što znači da smo otprilike skoro pa na pola. Treća igra može da počne već za koji sekund. Tražimo ime i prezime zagonetne ličnosti u 5 maksimalnih koraka. Prvi korak donijet će 25 poena takmičaru koji bude precizan, a Vlado je prvi na potezu. Vlado, ajde vidimo dakle ćemo da krenemo do zagonetne ličnosti. Ko to tamo peva? Slobodan Šija. Ne, Dragane, neka ideja. Ovdje nema gubljenja poena. Pavle Vujčić. Ne. Ajmo, sad će krenuti na brajanje, ali tako sljedeći korak. Naša mala klinika. Traži se najmanje zajednički. Ne, Darnevi. Ne, Dragane. Dalje. Ajmo za 15 poena, Vlado. Cvikeraš, usjećaš li se do Olivel? Slavko Štivan. Ne, i on cvikeraš je tamo. On je tamo glavna uloga, apsolutno. Dragane? Boro Stjepanović. Boro Stjepanović je tačan odgovor. Bravo, Dragane, bravo. To je iz trećeg pokušaja, znači 15 poena stiže za Dragana. Tu smo se negdje, od početka se znalo da je tu da negdje. Ali evo, presudilo je, na kraju presudila je treća asocijacija. Dragane, vaš red. Ljubotin. Peko Dapčević. Ne. Vlado. Petar Lubar. Petar Lubar, da, evo je bilo već ozbiljno.
Ovo je bila odlična asocijacija, 25 poena za Vlada, što znači da se opet tabela, čini mi se, mijenja u njegovu korist. Ako sam dobro vodio računa, tabela će nam se pokazati za koji sekund već i shvatit ćemo da je rezultat 43-39. Biće ovdje dosta preokreta, rekao sam, biće zanimljiva borba, daleko od toga da nećemo imati dinamiku, da nećemo imati sjajan tempo. Vrijeme je za famozne fotografije koje nose mnogo, mnogo poena. E, sad, gospodo, vodite računa. Ovdje je odlazilo dosta poena, dosta se brzo pogađalo. Sad vidimo kako ćete se vi snaći. 25 iz prvog pokušaja, pa da vidimo kako će to ići, Vlado. Ajde. Da vidim. Srećno. Ko nam je ovo? Da. A, Dragane? Dalje. Ajmo malo da izoštrimo. Je li išta lakše? Petar Božović. Petar Božović. Ja sam mislio da ovo je već jedna fotografija koja čini mi se bila dosta lagana i čak sam i ja negdje bio na prvom koraku blizu finalnog rješenja. 20 poena stiglo za Vlada, ajde sad, Dragane, vratite istom mjerom. Ovo je vaša ličnost. Dalje. Vlado? Otaše iz Gumacom, kako se zove, to ne znam. Ne mogu sjetiti iz imena, ali... A on je. Pa, ajde, priznajemo. Dakle, Momčil Otašević je tačan odgovor. Momo Otašević, dakle, naš glumac koji već... Regionalna zvijezda već, ako ne i šire. Dobro ste ovo odgovorili, Vlado? Slučajno. Pa dobro, nije baš slučajno kad pogledate. Dobro, ovo su ipak iz neke tamo ranije, pogotovo Petar Božović. Da, pa bilo je različitih generacija, ali dobro, tabela će nam reći da je sad već porasla prednost, značajno 88-39, što znači, Dragane, opuštanja više nema. Ove fotografije se vježbaju za sljedeći krug, odnosno za drugo polovrijeme, a mi smo spremni za posljednju igru u ovom prvom dijelu. Vlado, 60 sekundi, 5 poena sa svaki tačan odgovor. Da vidimo. Spremni, kažete. Može. Vrijeme za Vlada kreće sad. Prvi roman Mihajla Lalića iz 50. godine zove se? Dalje. Svadba. Ko radi sa Štafelajem? Slikar. Tačno. Ko je čuveno antičko djelo književnosti je prevodio Petar II. Petrović Njegoš? Dalje. Ilijadu. Šta znači adoptirati? Dalje. Usvojiti. U junu 69. godine koja slavna glumica posjetila Budu u Cetinje Herceg Novi? Sofija Loren. Tačno, uslijed jednolične ishrane tokom dugih plovidbi mornari su obolijevali od? Beri. Skorbuta, da. E. Otmica aviona na letu Titograd-Beograd 81. imala je sretan epilog na aerodromu u kojoj zemlji? Dalje. Kipru. Ulogu Joksima u seriji Jack ne još nije umrla, kad će ne znamo, tumačio je? Bora Stipanović. Zev Bato Dedivanović. Fonetika je nauka o? O izgovor. Glasovima. Kako se zvalo Evropsko UEFA takmičenje u kojem je fudbalski klub u budućnosti prvi put igrao u sezoni 81-82? Dalje. Intertoto Kup. Navesti ime makar jednog od dva pisa koji su odbili Nobela za književnost. Jean-Paul Sartre. Ali van vremena. Van vremena nam je bilo. Pasternak i Sartre je moglo da se kaže. Malo je bilo onako... Negdje smo malo izgubili neko vrijeme, ali dobro, hajde. Valjda to neće uticati na konačan rezultat. Bilo je dobro. Bilo je i koje je trebalo još odgovoriti, ali dobro. Dobro. Ajde vidimo kako ćete vi, Dragane, uzvratiti na ovo. Kažete kad budete spremni. Može. Vrijeme za Dragana kreće sad. Supruga crnogorskog kristalnog nasljednika, sina kralja Nikole Danila, bila je njemačka princeza? Dalje. Juta, jedina rock'n'roll zvijezda, dobitnik Nobelove nagrade za književnost je? Dalje. Bob Dylan, kako se zove najveća tehnološka kompanija u Južnoj Koreji? Hyundai. Samsung, prva zemlja Balkana u Evropskoj uniji je? Sloveni. Grčka. Danilo Kiš je dobitnik Ninove nagrade 72. Za koji roman? Za... Dalje. Peščanik. Prva animacija nominovana za Oscara za najbolji film je? Dalje. Ljepotica iz Vir. Prije 20 godina na pjesmi Mediterana Saša Vasić je pobjedio sa kojom pjesmom? Dalje. Kolijana. Posljednji roman Dostojevskog? Dalje. Braća Karamazović. Sarajevo most sagrađen na Zeti nedaleko od Nikšića u kom vijeku? 19. Tačno. Koje godine je završena gradnja sportskog centra Moroča? 80. Tačno. Italijansko ime grada Bara?
Dalje. Antivari, osmanski paša i vojskovođa pogubljen u bici na Krusima. Osman paša. Mahmud paša Bušatlije. To je bio tačan odgovor. Pred kraj ste se provodili, ja sam mislio da ćete eksplodirati do kraja, da će biti sve tačno, ali dobro, Nikšić je bio okidač, odnosno carevom most. Ajde da vidimo kako se završilo prvo polovrijeme, baš me interesuje. 103-49, definitivno su slike napravile razliku, što ne znači da se nešto slično neće desiti u drugom dijelu. Dragane, je li to to? Jeste saglasni? Pa, recimo da je tako. Dobro, znači vježbati fotografije do narednog susreta. Vlado? Pa dobro, malo. Malo, krštenica radi svoje, malo sporije mislim, ali dobro, zadovoljno. Nemojte vi ništa protiv sebe pričati, to je apsolutno sve za svaku pohvalu. Drugo polovrijeme čeka nas jutra, a vi naravno budete uz naš kviz Znaš li to?